U okviru redovnih aktivnosti, ministarka bez portfelja zadužena za demografiju i populacionu politiku, Slavica Đukić-Dejanović, posjetila je opštinu Sečanj, kojoj je odobren i realizovan projekat u 2017. godini. Vrednost projekta iznosila je 7 miliona 400.000 dinara. Rekonstruisan je vrtić i uskoro će otpočeti rad jaslica, koji nije postojao u ovoj banatskoj opštini. Jako je važno za roditelje da budu stimulisani, da porodice budu veće, da imaju sigurno obezbeđen smeštaj za decu dok oni rade. Kada je u pitanju jasleni uzrast koji Sečanj nikada nije imao, od ponedeljka počinje sa kapacitetom od preko 30 prostora za mališane. Vrlo smo ponosni na taj zajednički projekat, ali nije se program odnosio u Sečanju konkretno samo na taj segment, dakle od počinjanja rada jaslica za kapacitet od preko 30, nego i za biomedicinski potpomognutu oplodnju, jer je 6 parova u prošloj godini bilo uključeno. Na 1000 stanovnika rodi se 7,5 beba u Sečnju. Ova opština ima oko 13.500 stanovnika i prosječna starost iznosi oko 45 godina, dok je u Srbiji prosek 43 godine. Iskreno, ovaj projekat je mnogo značajan za nas, pogotovo ministarka već sve spomenula, mislim da nema potrebe puno ja tu da dodajem, koliko je značajan taj jaslani uzrast. Kao roditelj koji je podizao decu i radio kao malo, znam šta to znači za roditelja kada može malo dete da ostavi nekome i da ide da zarađuje sredstva za život i za svoju životnu egzistenciju. Mi smo budžetom našim za ovu godinu isto predvideli jednu određenu sumu da ćemo da združimo, nadam se, sredstva opet sa kabinetom i sa Savetom za populacionu politiku i da ćemo nastaviti u ovom smeru i pratiti smernice koje nam bude dala naša draga ministarka i mislim da ćemo to sve realizovati uz naravnu saradnju sa okrugom i našim srednjobanatskim opštinama. U Srbiji se zbog mortaliteta i odlaska stanovništva izgubi na godišnjem nivou oko 40.000 ljudi. U srednjem Banatu od prethodnog popisa izgubljeno je oko 8.500 ljudi. Pa, obzirom da demografska zvona zvone u celoj Srbiji, ne samo u Vojvodini i u srednjem Banatu, stanje nije ni malo zadovoljavajuće. Već sam rekla danas da je stopa nataliteta na nivou Srednjebanatskog upravnog okruga nešto manja u odnosu na prošlu godinu, iznosi 8,6. Najmanja stopa nataliteta je opštini Sečanj, a najveća stopa nataliteta po statističkim podacima u prošloj godini je bila u opštini Novoj Bečej. Kao pozitivna stvar, ministarka je istakla da je procenat vakcinacije protiv morbila na zadovoljavajućem nivou u opštini Sečanj i da je među najboljima u Srbiji. Pronatalitetna politika koju vodi ministarstvo treba da doprinese povećanju nataliteta. Ove godine budžet je 5 puta veći i iznosi 600 miliona dinara.